Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Gledate večernje izdanje Infobloka U Eko televizije. Ja sam Tajana Stjepanović, a ovo su vesti dana. Nema više razloga da izgradnja na Paliću stoji, rekao Oliver Dulić obilazeći radove na velikoj terasi i kanalizacionoj mreži. Svi putevi i ovog 1. maja vode na Palić. U toku su posljednje pripreme za doček 100.000 ljudi koliko ih se očekuje u 3 dana. Juče ponovo opljačkana pošta na Paliću, nepoznati maskirani počinilac uz pretnju pištoljem odneo oko 1.000.000 dinara. Stonoteniseri Spartaka u drugom meču polufinalne serije play-offa pobedili ekipu Banata iz Zrenjanina. Treći meč igra se u Zrenjaninu 4. maja. Danas su otvorena 2 nova gradilišta na Paliću. Nastavljeni su radovi na rekonstrukciji velike terase i izgradnji kanalizacione mreže. Prilikom obilaska radova, ministar za životnu sredinu i prostorno planiranje Oliver Dulić je rekao da je došlo vreme da se radi i gradi na Paliću u skladu sa master planom. Ove godine na Paliću biće realizovano nekoliko projekata. Izgrađen je parking u ulici Jožefa Hegediša, zatim realizuje se projekat rekonstrukcije ženskog štranda, velikog parka, kao i nastavak izgradnje velike terase. Radi se plan detaljne regulacije za vikend naselje, a ove godine je planirano da se postave kiosci na peščanoj plaži. Što se tiče opremanja i licitacija građevinskih parcela, treba reći da je u sljedeće 4 meseca želimo da stavimo na javno nadmetanje i 5 parcela građevinske. Jedna se upravo nalazi ovde i sa vaše leve strane od 5000 kvadratnih metara, tako da počećemo i sa tim poslom. Osnovni preduslov da zaista ti investitori o kojima tako govorimo dođu na destinacije Palića i da ovde ulože svoj novac, da ulože svoje znanje i da od ovog ovde sada zemljišta naprave atraktivnu turističku destinaciju, turističke objekte i hotelske objekte, centralne banjske objekte zapravo na Paliću. Preduzete su i sve mere kako se ne bi ponovila ekološka katastrofa od prošle godine sa jezerom Palić. Prilikom obilaska gradilišta ministar Oliver Dulić je rekao da su sve političke prepreke za razvoj Palića otklonjene. Dogovoreno je sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom da se njihova parcela na Paliću ustupi gradu, a oni će za uzvrat dati drugu lokaciju. Danas smo ovde i da ljudi koji vode Palić i ljudi koji vode ovaj grad daju konkretno obećanje. Šta je ono što je realno da se uradi u naredne 2 godine, da više ne bi gubili vremena i da bi Palić postao jedan od motora razvoja ovoga grada i ovoga regiona. Danas ćemo posetiti 2 gradilišta. To su konkretna gradilišta, to su konkretni projekti na kojima rade konkretni ljudi i koji će doneti konkretne rezultate. Ali to je samo početak jednog velikog razvojnog ciklusa ovoga ovde dela grada. Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja je Palić prepoznalo kao veoma povoljnu turističku destinaciju. Samo ove godine biće uloženo 100 miliona dinara za razne projekte. Da isprati rad parka Palića i da od Palića, ali i od Subotice, pošto oni zajedno čine jednu, da kažemo, kompatibilnu celinu, stvori atraktivnu turističku destinaciju i da je prosto jednog dana prestanemo da pričamo o potencijalima, nego počnemo da pričamo o destinaciji. Danas je potpisan ugovor između Direkcije za izgradnju grada i izvođača radova SMB gradnjom. Rok za završetak radova na velikoj terasi je 5 meseci. Svi putevi i ovog 1. maja vode na Palić. U toku su posljednje pripreme za doček 100.000 ljudi koliko ih se očekuje u 3 dana, kao i priprema raznovrsnih sadržaja koji će biti ponuđene na nekoliko lokacija Palićkog jezera. Ovo je jubilarna 120. proslava 1. maja na Paliću, a ujedno i početak 165. turističke sezone u ovoj turističkoj destinaciji. Na Palićkom jezeru privode se kraju pripreme za doček oko 100.000 ljudi koliko ih se očekuje u naredna 3 dana na prvomajskoj proslavi. Kao i svake godine, Palić se gostima iz Subotice, okoline i regiona kao destinacija za prvomajske praznike nudi zbog jakih argumenata. To su nekoliko hektara uređenih zelenih površina, cvetnih leja, najlepši i najsadržajniji zoološki vrt u zemlji. Tu će biti najveći zabavni park na 10.000 kvadratnih metara u Srbiji, tako da uz sve ovo mislim da će biti lep sadržaj na Paliću.
Oaza mira, tišine, ali i zvukova divljine i egzotike bit će zoološki vrt na Paliću. Za tri dana praznovanja očekuju oko 10.000 posetilaca, a pripremljeni su posebni programi za sve generacije. Posetioci mogu da vide preko 65 vrsta životinja, brojne ptice, nekoliko vrsta majmuna, krupne sisare, ali i egzotične životinje poput zmija i tarantula. Za decu je uređeno igralište i dečiji zoo vrt gde se mogu pomaziti mladunci životinja, kao i slikanje sa pojedinim životinjama. Hranjanje foke za posetioce će biti organizovano, tu će samo posetioci moći da posmatraju, a aktivno će moći da učestvuju u hranjenju slona, slonice Marte. Također sva tri dana u 15 časova mi ćemo izneti određenu količinu jabuka i šargarepe i svi hrabri će moći da stanu u red, da dobiju jedan primjerak voća i povrća i daju slonici Marte u surlu. Parola proslave i ove godine glasi Svi putevi vode na Palić. Prema izveštajima sa terena, sve službe koje su organizovane spremne su za doček i smeštaj gostiju kojima će na raspolaganju biti raznovrsni, zabavni, kulturni, muzički i sportski sadržaj. Ovo je 120. put da se slavi 1. maj u Subotici, odnosno 27. put da se proslava dešava organizovano na Paliću. Ali podsjetio bih da se ovim i otvara 165. turistička sezona na Paliću. Cifre o tradiciji dovoljno govore sve. Veliki broj gostiju na prvomajsku proslavu na Paliću privući će i 10. jubilarni festival Trench Town, gde je prethodnih godina znalo da se okupi oko 10.000 posetilaca za tri dana. Osim ovog festivala, na Paliću za vreme praznika između ostalih nastupaju i muzičari Gabor Lenđel, Kati Kovač i Tamara Benčik. Potpredsjednica Pokrajinske skupštine Maja Sedlarević uputila je čestitku svim građanima i građankama Vojvodine povodom 1. maja Međunarodnog praznika rada. Potpredsjednica Sedlarević je naglasila da građani i građanke Vojvodine nisu suočeni samo sa nedovoljnim privrednim razvojem, nezaposlenošću i sa siromaštvom koje iz toga proizilazi, već i sa brojnim primjerima lošeg položaja zaposlenih i lošim životnim standardom njih i njihovih porodica. Ona je ukazala na značaj sindikalnih organizacija u ostvarivanju radnih prava, ali i na potrebu veće solidarnosti i razumevanja među zaposlenima, kao i na značaj socijalnog dijaloga. Međunarodni praznik rada jeste dan kada svi ponovo moramo da se prisjetimo da bez afirmacije rada i solidarnosti nema ni ljudskog dostojanstva ni društvenog napretka, naglasila je potpredsjednica Sedlarević i izrazila nadu da će u narednih godinu dana ekonomska kriza postati samo ružna prošlost i da ćemo sljedeći 1. maj dočekati sa većim platama, boljim standardom i izvesnijom budućnošću. Juče je opljačkana pošta na Paliću. Nepoznati počinilac maskiran uz pretnju pištoljem iz pošte na Paliću odneo je oko 1.000.000 dinara. To je druga pljačka pošte na Paliću ove godine, a peta pljačka u Subotici. Pored toga, u proteklih nedelju dana opljačkane su i dve filijale Vojvođanske banke. Policija radi na rasvetljavanju ovih slučajeva. Pošta kod Senčanske crkve na adresi braće Radića broj 83 opljačkana je 13. marta oko 15 časova. Tada su dva nepoznata razbojnika ušla u poštu i odnela veću količinu novca. Procenjuje se da je bilo više od 200.000 dinara, ali niko sa sigurnošću ne može da kaže koliko su razbojnici odneli. 2. marta opljačkana je pošta na Paliću i za sada nepoznati počinilac je odneo oko 1.000.000 dinara. U saopštenju subotičke policije se tada navodilo da je pljačka bila oko 18:45 i da je za sada nepoznati počinilac izvršio krivično delo razbojništva. Uviđaj je izvršen od strane istražnog sudije Osnovnog suda u Subotici. Subotička policija intenzivno traga za izvršiocem pomenutog krivičnog dela. 14. januara opljačkana je pošta pored gerontološkog centra, kada je nepoznati počinilac uz pretnju iz pošte odneo oko 250.000 dinara. 6. januara opljačkana je pošta na Prozici, kada je odneto 1.000.000 dinara. Na meti lopova ove godine bile su i dve filijale Vojvođanske banke u Subotici. 21. aprila oko 19 časova opljačkana je filijala Vojvođanske banke koja se nalazi kod gradske kuće. U saopštenju subotičke policije se navodi da intenzivno tragaju za tri za sada nepoznata lica za koja postoji osnov sumnje da su izvršili krivično delo razbojništva. Oni su iz filijale Vojvođanske banke u Subotici odneli veću količinu novca. Uviđaj je izvršio istražni sudija Višeg suda u Subotici. 14. aprila oko 9:30 za sada nepoznati počinioci su opljačkali ekspozituru Vojvođanske banke na Paliću.
Rok za dostavljanje konsolidovanih finansijskih izveštaja za 2009. godinu ističe danas, podsećaju iz Agencije za privredne registre. Konsolidovani finansijski izveštaji mogu se sastaviti u pisanoj formi ili elektronskom. Primenom APR-ove aplikacije, navodi se u saopštenju Agencije, izveštaji sastavljeni primenom aplikacije dostavljaju se bez plaćanja naknade, dok se za izveštaje dostavljene u pisanoj formi plaća naknada od 10.000 dinara. Detaljnije informacije dostupne su na internet stranici Agencije. Republički zavod za zdravstveno osiguranje uveo je novi obrazac recepta za propisivanje i izdavanje lekova koji će se primenjivati od sutra. Na novom obrascu broj podataka za unošenje smanjen je za trećinu, što će u znatnoj meri smanjiti vreme neophodno za popunjavanje recepta u domovima zdravlja i izdavanje lekova u apotekama. Stari obrasci lekarskog recepta biće u upotrebi paralelno sa novim do kraja 2010. godine. A Dom za decu i omladinu Kolevka bogatiji je za preko 40 likovnih slikarskih radova. U pitanju je delo 40-ak slikara, amatera iz Subotice i okoline koji su se odlučili za ovaj korak kako bi oplemenili prostor u kojem žive deca ometena u razvoju i o kojima se brine veliki broj požrtvovanih ljudi. Kolekcija je izložena u holu Kolevke, a prema procenama vredna je oko 5.000 evra. Ove slike grupa slikara amatera od prošle zime htela je da prikupi i pokloni domu za nezbrinutu decu Kolevka u Subotici kako bi krasile njihove zidove. Organizatori akcije, bračni par Dinka i Ištvan Terek, srećni su što su za nekoliko meseci uspeli da prikupe 47 radova od 45 umetnika iz Subotice i okoline, čija je vrednost na tržištu oko 5.000 evra. Jako mi je drago ovo i što sam ja sa gospodinom Terekom uspela da okupimo toliko umetnika da oni bez pogovora su svi, mislim, kad su dobili obaveštenje da se radi jedna ovakva akcija, svi su oni sa oduševljenjem prihvatili i svima kojima smo uputili poziv, svi su se odazvali. Ja sam bio ubeđen da će do 30 radova sigurno će stići i onda smo formulisali jedan tekst, podelili ljudima i sad vidite 47 rada ima i to je od 45 autora. Ja mislim da je to i mnogo više koliko sam ja nadao da će to biti. Ovim povodom u holu Kolevke priređena je izložba radova koji su poklonjeni, a među zaposlenima također vlada veliko interesovanje i zadovoljstvo činjenicom da će ovi radovi krasiti njihov radni prostor. U Kolevci kažu da imaju veliki broj donatora, da su im svi pokloni dobrodošli i dragi, a da im je ovaj poklon nesvakidašnji. Jednim pogledom na te slike ohrabruju se i zaposleni. Zna se kakav je naš posao koji je vrlo odgovoran i dosta težak. I opet mislim u jednom trenutku kad se nešto lepo vidi, a da ne govorimo o tome da će nam doprineti još većem poverenju roditelja koji su nažalost u situaciji da nam povere decu na brigu i negu. Tako da je nešto što je prelepo i jedan izuzetan doživljaj. Dom za decu i omladinu Kolevka ove godine proslavlja 107 godina postojanja. Organizatori donacije najavili su i dalje akcije za pomoć i deci i zaposlenima u ovoj ustanovi od šireg društvenog značaja. Deseti po redu regionalni muzički festival Trenchtown počinje danas u šumi nadomak Palića. Organizator festivala je Fondacija Fokus. Na dve bine biće predstavljeni najznačajniji aktuelni regionalni bendovi i DJ-evi, a festival će obogatiti i veoma interesantan prateći program koji će, po rečima organizatora, etnokamp na tri dana učiniti najzabavnijom šumom na svetu. Evo, sve je spremno za 10. jubilarno izdanje Trenchtown festivala koji se održava na etnokampu u Paličkoj šumi i traje od danas petka 30. aprila do 2. maja. Imamo pregršt, znači, muzičkog programa, veoma zanimljivih bendova koji dolaze iz celog regiona. Međutim, ono što je zanimljivo, što jeste zaista kuriozitet za sve Subotičane, jeste što ćemo imati taj takozvani prateći program koji se zove Kultur Fitness, gde ćemo imati različitih promocija, radionica i tome slično. Također, ono što jeste zanimljivo za naše Subotičane i za ljude koje dolaze sa strane celog regiona, jeste što imamo besplatan autobuski prevoz iz centra grada do šume, pošto se to se nalazi u samom srcu šume, tako da imamo bezbeđen prevoz i mislimo da je to veoma veliki plus za sve naše posetioce. Čuli smo da će se muzički deo programa odvijati na dve bine. Najavite nam neko od imena koje će se pojaviti na ovogodišnjem Trenchtownu. Imamo muzički program na dve bine, također biće jedan mali muzički program i na našoj terasi,
gde se održava kulturni program Kultur Fitness. Od imena koje bih izdvojili za ovu godinu jesu pre svega Darko Dab, Veliki Prezir, Lolo Brigida, Psihomodo Pop, međutim ima tu još mnogo, mnogo zanimljivih bendova koji dolaze da daju svoj autorski pečat celom muzičkom izdanju. Prateći program nosi zanimljiv naziv Kultur Fitness. Recite nam odakle ideja za ovim nazivom i šta publika može da očekuje. Svake godine imamo veoma veliki broj kampera u okviru naše šume festivalske. Htjeli smo prosto da te ljude malo kulturno animiramo, da im damo neku vrstu kulturne ponude i preko dana. Iz toga ove godine imamo pregršt muzičkih radionica, likovnih radionica, književnih večeri, promocije, javnih tribina, što je veoma zanimljivo za sve ljude. Imamo i žonglersku radionicu. Mislimo da je to jedan veliki plus odnosno na prethodne godine i želimo da ponudimo prosto i neke kulturne događaje, a ne samo uživanje u muzičkim događajima. Neradni dani u Srbiji za prvomajske praznike su od 1. do 3. maja. Prema odredbama zakona o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji, neradno se obeležava praznik rada 1. i 2. maj. S obzirom na to da ove godine drugi dan prvomajskih praznika pada u nedelju, ne radi se ni prvog narednog dana, odnosno u ponedeljak 3. maja. U dane državnih i verskih praznika koji se praznuju u Republici Srbiji ne rade državni i drugi organi, privredna društva kao i drugi oblici organizovanja za obavljanje delatnosti dodaje se u saopštenju, a u nastavku slede servisne informacije. Služba za opštu medicinu dežuraće 24 časa u prostorijama službe za hitnu medicinsku pomoć. Ambulanta Palić 1. i 2. maja dežuraće od 8 do 17 časova. Zdravstvena stanica u Bajmoku i Čantoviru organizovat će rad na isti način kao i u dane vikenda. Sve druge ambulante u gradu i van grada neće raditi u dane praznika. Služba za zdravstvenu zaštitu žena i dece obavljaće dežurstvo tokom svih dana praznika u vremenu od 8 do 20 časova u dečijem dispanzeru. U prostorijama službe za hitnu medicinsku pomoć dežurstvo će se organizovati od 20 do 8 časova ujutro. Stomatološka služba dežura u zgradi zubne poliklinike u vremenu od 7 do 13 časova. 1. 2. i 3. maja radit će samo dežurne pošte i to na graničnom prelazu od 0 do 24 časa i pošta u megamarketu Rodić od 7 do 15 časova. Javno komunalno preduzeće Parking Subotica obaveštava građane da povodom prvomajskih praznika 1. 2. i 3. maja nema naplate ni kontrole parkinga na čitavoj teritoriji grada. Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo neće u ponedeljak 3. maja odnositi smeće iz domaćinstva osim u Hajdukovu i Bačkim vinogradima gde se odnošenje smeća vrši iz tipskih vreća. Javno komunalno preduzeće Subotičke pijace obaveštava građane da povodom prvomajskih praznika Mlečna pijaca, Zelenac, Teslino naselje i Kvantaška pijaca će od 1. do 3. maja raditi od 5 časova i 30 minuta do 13 časova. Prodavnica Trgoprometa 024 1. 2. i 3. maja radi od 8 do 15 časova. 1. maja rade i prodavnica broj 7 na Paliću i broj 58 prema Kelebiji od 7 do 12 časova. 2. maja radit će prodavnice po uobičajenom radnom vremenu za nedelju. U ponedeljak će sve trgovine ovog preduzeća biti otvorene do 13 časova. KTC 1. i 3. maja radi od 7 do 14 časova, a u nedelju 2. maja ne radi. Zbog radova na Majšanskoj petlji u gradu su tokom prepodneva bile primetne velike gužve u saobraćaju, posebno u ulici Đure Đakovića. Radovi na asfaltiranju na raskrsnici ulica Jovana Mikića, Majšanski put, petlja Majšanski most počeli su jutros u 7 časova i trebalo bi da budu završeni 8. maja. Tokom prvomajskih praznika radovi se neće izvoditi, a nastavak je planiran za 4. maj. I pored prvomajskih praznika za subotičke sportiste nema odmora. Pored sportista i rekreativci će moći da uživaju i da se opuste u prirodi. Stonoteniseri Spartaka u drugom meču polufinalne serije play-offa pobedili su ekipu Banata iz Renjanina rezultatom 6:3 i tako se izjednačili u međusobnim duelima.
Treći meč ova dva rivala igra se u Zrenjaninu 4. maja. Ekipa koja ostvari pobedu izborila je plasman i borbu za titulu prvaka države. Pobednik ovog duela u finalu će se sastati sa pobednikom drugog polufinalnog para Crvena zvezda Vojvodina. Publika koja je juče pratila meč uživala je gledajući mečeve. U prvih 5 partija pobednik je rešen posle 5 odigranih setova. U samoj završnici Atila Koso i Denis Čonić pobeđuju svoje rivale sa maksimalnih 3-0 i time je obezbeđena majstorica. Stoneteniseri Spartaka na početku su bili nervozni jer su bili svesni da nemaju prava na kiks. Fudbaleri Spartak Zlatibor vode u utakmici 27. kola Jelen Super lige gostuju sutra u Kruševcu protiv ekipe Napretka. Svesni su u subotičkom taboru da utakmica neće biti ni malo laka. Igrači Napretka se bore za opstanak u društvu najboljih, tako da do kraja prvenstva nemaju pravo na poraz. Sa druge strane, puleni Zorane Milinkovića žele sledeće godine da osete igranje na evropskoj sceni. I ove godine organizuje se sportsko-rekreativna manifestacija Trimbi povodom 1. maja. Za sve zainteresovane start je ispred Jadrana u vremenu od 8 do 11 časova. Cilj je u 13 časova kod fudbalskog terena Palić. Organizatori su i ove godine za najbolje pripremili i nagrade. Također od 8 časova zakazan je i start za sve one koji žele i koji imaju snage za pešačenje do Palića. Dan kasnije, 2. maja, održat će se takmičenje mesnih zajednica u malom fudbalu i košarci. A sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Opširnije o vremenu Milica Kolarov. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano i toplo vreme. Duvaće umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 11, a maksimalna dnevna 26 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija će povoljnije uticati na hronične bolesnike i meteoropate. Očekuju se tipične meteoropatske reakcije, a također se i svim učesnicima u saobraćaju savjetuje oprez. I za kraj infobloka još jednom gledamo najvažnije vesti. Nema više razloga da izgradnja na Paliću stoji, rekao Oliver Dulić obilazeći radove na velikoj terasi i kanalizacionoj mreži. Svi putevi i ovog 1. maja vode na Palić. U toku su posljednje pripreme za doček 100.000 ljudi koliko ih se očekuje u 3 dana. Juče ponovo opljačkana pošta na Paliću. Nepoznati maskirani počinilac uz pretnju pištoljem odneo oko 1.000.000 dinara. Stonoteniseri Spartaka u 2. meču polufinalne serije play-offa pobedili ekipu Banata iz Zrenjanina. 3. meč igra se u Zrenjaninu 4. maja. A ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati i na našem sajtu ueko.rs, gdje također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelne dešavanja, kao i putem vaših mobilnih telefona na web adresi m.ueko.rs. Bilo je ovo večernje izdanje Infobloka. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program UEKO televizije. Prijatno večer!